أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اكتفى بأثرهم إلى يوم الدين، أما بعد. Kod Allaha uzvišenog tražimo zaštitu od prokletog šeitana. Allahu uzvišenom pripada sva hvala i zahvala i ovog i onoga svijeta. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika, našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove drugove ashabe i one koji njih budu slijedili i budu se zadovoljili onim čime su oni obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala do sudnjega dana. Tema današnjeg predavanja bit će pravila kojih se musliman treba pridržavati na sjelima. Dakle, pravila islamskog sjela. Odmah na početku se postavlja pitanje zbog čega danas u ovom vaktu u kojem živimo, kada se muslimani širom svijeta suočavaju sa najvećim iskušenjima kojim su iskušani možda u historiji islama, pričati o pravilima islamskog sjela. Navešću samo tri osnovna razloga zbog čega sam odabrao ovu temu, pa ćete vidjeti da je ova tema izabrana sa razlogom da se o njoj priča baš ovdje na ovom mjestu i baš u ovom vremenu. I da pričanjem o ovoj temi nećemo apsolutno ni malo zapostaviti ostale teme i nećemo uopšte nanijeti nepravdu sami sebi govoreći, tako reći, o manje važnoj temi i na taj način gubiti vrijeme i zapostavljati da govorimo o važnijim temama. Upravo zato što muslimanski ummet danas, muslimani u cjelini ako ih pogledamo, žive u velikom dalaletu, odnosno u velikom neznanju po pitanja osnovnih stvari i svoje vjere. Pa se često oni koji pretjeruju u grđenju naših učenjaka u leme, znaju, na'udhu billah, našaliti na svojim sjelima i reći dokle više naša ulema da priča o propisima čistoće i dokle više, kad ćemo više izaći iz te čistoće. Odnosno, neki još idu dublje u plaćenju uleme pa kažu to su učenjaci ili ulema hajza i nifasa. A da li se iko od nas zapitao zbog čega su oni ulema i zbog čega stalno kada počinju seminare, islamske seminare, uvijek su to teme iz početka, uvijek su to teme iz osnova vjere, uvijek su to teme iz početka, iz oblasti fika, očišćenju. Zato što nismo prošli te teme, nismo naučili, pa se stalno učenjaci vraćaju na te iste teme. Svaki učenjak, svaki daija, svaki imam bi volio da njegov džemat, odnosno svaki pojedinac, njegov džematlija, nauči iz prve, odnosno nauči sve ono što on ide redom. Pa da nakon 2-3 godine službovanja u tom džematu, umjesto da se ponovo vraća na to kako se uzima abdest, on sada priča o islamskom bankarstvu, o načinu kako muslimani da se povezuju međusobno u kompanijama, da na taj način budu
jel, respektabilni u društvu, u državi u kojoj žive, da mogu da pomognu i sami sebe, a Boga mi da pomognu na taj način da pomognu i druge muslimane. Zar ne bi tako volio svaki imam, svaki daja, svaki učenjak? Ali nažalost, naše stanje takvo, mi ne učimo svoju vjeru, pa se stalno imami, stalno daje, vraćaju na isto. Jel tako? Skoro prije 2 mjeseca prisustvovao sam hutbi u Malmeu, u najvećem džematu dole, u mesdžidu koji se zove Medina. I otprilike tih dana vlada Izraela zabranila je muslimanima ulazak i obavljanje namaza u mesdžidu Al-Aqsa. I to je ujedno bila i tema te hutbe i imam Allah Dželešanu da ga nagradi, stvarno je održao dobro predavanje, dobru hutbu o tome koliko je važna Mesdžidul Aqsa, džamija Aqsa muslimanima. Koliko je bitno razmišljati i planirati da tu treću svetu džamiju za nas muslimane, koja je najsvetija nakon džamije u Mesdžidul Haram u Mekki i poslanikove džamije u Medini, koliko je važno vratiti je u muslimanskoj zemlji u Palestini, da mi njome kontrolišemo, da mi budemo njeni vlasnici opet 1/1. Međutim, tu je bilo uvijek u toj džamiji, na džumi bude između 1000 i 1500 do 2000 čak kad su praznici džematlija. Odmah nakon hutbe izađem iz džamije, 70% džematlija, 70% džematlija zapalilo cigaru. Pazite sad, da ne pričamo o tome propis duhana u namazu, propis cigare u namazu. Ali koliko taj dan te iste džematlije kojima se obraćao taj imam, kako da vratimo, dakle, veoma bitna tema, kako ponovo vratiti Mesdžid Al-Aqsa pod upravom muslimana. Koliko hiljada kruna su isti taj dan 70% tih džematlija zapalili bespotrebno. Dakle, da taj dan nisu zapalili, odnosno ispušili po jedno paklo cigara, ne bi umrli. Znači, nije im nužda da koriste duhan, jel tako? Nije im nužda. Nije im nužda. Ne bi umrli. Jel tako? Da je Bog dao da smo tih par hiljada kruna sakupili i poslali djeci Palestine. Ili djeci Somalije. A broj ljudi koji su bili prisutni na toj hutbi nije ništa veći od broja ashaba koji je zajedno sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam prisustvovao, odnosno krenuo na umru, pa kada je dalo bej'u poslaniku sallallahu alaihi wasallam pod drvo Ridvan. Bej'atul Ridvan. I to je bio uvod u osvajanje Mekke naredne godine. 1500 ashaba. Kao što se bilježi u hadisu kod muslima. Imamo 1500 džematlija. Govorimo samo o jednom džematu. U jednom od švedskih gradova. A gdje su ostali džematlije? Iz tog istog grada, gdje su ostale džematlije iz cijele Švedske? A gdje su ostale džematlije i džemati iz Skandinavije, iz Evrope, iz Azije, iz cijelog islamskog svijeta? Dakle, mi se opet moramo vraćati na šta? Na osnovu. A to je, moramo da ubjeđujemo muslimane da cigare ostave i da te pare šaljemo Palestini i Somaliji. Dotle je došlo. Znači, ne moramo mi dalje da idemo i da pričamo mi o tome kako da vraćamo Mesdžid Al-Aqsa kad moramo o ovim temama koje su u osnovi, subhanallah, to bi valjda trebao svaki musliman znati. Ali, nažalost, naše stanje je takvo. Drugi razlog zbog čega sam odabrao da pričam o ovoj temi, adabi ili propisi islamskog sjela, jeste što je mnogo hajira
izašlo za ummet do sudnjega dana od pojedinih sjela koje su bile zasnovane na hajru. Koliko hajra je izašlo iz sjela poslanika sallallahu alihi wasallam sa njegovim ashabima kada je bio period tajne dave u kući Erkama ibn al-Erkama. Koliko hajra? Pa mi smo ovaj hajr. Taj hajr mi vidimo danas ovdje. Koliko hajra vidimo od sjela, svakog sjela pojedinačnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njegovim ashabima. Koliko hajra su muslimani vidjeli od sjela nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada su halku znanja imali njegovi ashabi poput Ebu Hurajre radijallahu ta'ala. Koliko je samo halki morao i sjela imati Ebu Hurajre radijallahu ta'ala an da bi prenio sve ove hadise koje mi danas čitamo, iz kojih mi danas učimo vjeru. Je li tako? Koliko hajra vidimo od sjela imama Buharije sa imamom Ahmedom i Hanbelom. Imama Muslima sa imamom Buharijom. Imama Malika sa njegovim učenicima u Medini. Imama Ebu Hanife sa njegovim učenicima u Iraku. S druge strane, koliko šerra i zla su muslimani vidjeli i dan danas čak vidimo štetu pojedinih sjela koje su održane i završene prije 15, prije 14 vijekova. Tako. Sjelo Haridžija koje su na tom sjelu dogovarale na koji način da diskredituju Uthmana, trećeg halifu. Pa se dogovorili prvo da udare na njegovu familiju. Pa su njegovog brata po majici diskreditirali na način da su mu podmetnuli vino pod njegov krevet. Pa došli još dvojica svjedoka, sve dogovoreno na tim sjelima. Pred Uthmanom da posvjedoče da je on popio, da je pio vino. A Uthman zna svoga brata i brat mu se kune Allahom da to nije uradio. Ali došla dvojica svjedoka koji su sjedili na sjelu i dogovorili se kako da slažu na njegovog brata. Kaže Uthman, znam, ubijeđen sam, ali takav je Allahov propis. Došla dvojica svjedoka od muslimana, zaklela se Allahom, a ti ne možeš da im oponiraš, ti si jedan i dvojica. Kaže, ti ćeš imati nagradu za ovu kaznu, za bičevanje, a njima džehennem. Je li tako? Pa se dogovorili i postoje nakon toga i da ga ubiju. Zatim koliko štete i dan danas vidimo od sjela Ibn Muldžima sa njegovim prijateljima koji su se dogovorili na jednom sjelu da jedan ode da ubije Muaviju, drugi da ubije Amra ibn al-Asa u Masru, treći da ubije Aliju. I ovaj treći Ibn Muldžim koji se dogovorio sa njima, koji je sjedio na to sjelo, ubio Aliju. Nakon Alije koja je fitna nastala. Ubijstva Alije koja je fitna nastala. I nakon ubijstva Uthmana koja fitna je nastala. Zatim sjela Džahma ibn Safuana, čovjeka koji je prvi začeo ideju Džehmija, a to je da je dovoljno čovjeku da samo u srcu spozna da Allah postoji. Ti u srcu znaš da Allah postoji, da Bog postoji i ti si musliman. Radio što hoćeš ti tokom cijelog života. Sve vrste grijehova i kufrova, ti ih znaš da Allah postoji i ti si musliman. Po njegovoj definiciji i Iblis je musliman. Iblis, vjeruje li on da Allah postoji? Razgovarao sa Allahom, Iblis. Po njegovoj definiciji je Iblis musliman. Pa danas mnogi muslimani, povodići se, kažem, on je začetnik ove ideje. Njegova ideja do dan danas postoji. Među naše Bošnjake, nažalost. Ti mu kažeš, brate, namaz. Namaz zato što je poslanik sa selem u smrtnim mukama govorio as-sala wa ma malakata imanukum. Pa bi, kaže, pao u nesvijest. Pa bi se nakon toga opet probudio, pa bi opet as-sala, namaz.
I ono što vam je Allah dao da vladate njime, to jest nejač pod vašim rukama, koliko je bitno namazu. Jel tako? Ti mu kažeš nama, kaže meni je srce čisto. Ja srcem vjerujem. Pa je sahabi su vjerovali srcem. Pa je Omer vjerovao srcem. Pa je klanjao. Pa je propustio jednu ikindiju da klanja, ne da klanja ikindiju, nego da je klanja u džematu. Otišao u svoj vrt, malo se zadržao, vratio se, vidi muslimani izlazu iz džamije. Kaže, jeste klanjali? Kaže, jesmo. Kaže Omer, budite svjedoci da cijel ovaj vrt koji me odvratio od jednog namaza u džematu poklanjam siromašnima. Omer. Pa kaže, isti taj Omer kaže, navodim nekoliko puta ovaj primjer, kaže da čujem glas sa neba koji kaže svi trenutno stanovnici na zemlji su u džennetu osim jednog. Kaže Omer, ja bih pomislio da sam jedan taj. A nije propustio bitke da izađe sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam. I Omer je imao čisto srce. Jel tako? Pa pogledajte sjela ovog Džehma ibn Safuana. Ili sjela onih koji su utemeljili šiitsku vjeru. Šije nisu muslimani. Šiitsku vjeru. To je posebna vjera. Jel tako? Jer oni ne priznaju niti Kur'an, niti sunet. Osnove naše vjere oni ne priznaju. Jel tako? Šizam današnji. Koliko štete su ta sjela nanijela i koja će nanositi još uvijek nama muslimanima. I treći razlog. Dakle, imate, braćo moja, sjelo koje proizvodi hajr i s druge strane sjelo koje proizvodi šer. Sad će neko doći i reći, pa čekaj mi muslimani, ne moramo da sjelimo, ali tako? Ne mora da sjeli onaj musliman koji je uzeo svoje stado prema hadisu poslanika s.a.v. i otišao na vrhove planina daleko od ljudi i sačuvao ljude svoga zla i sebe od zla ljudi. Taj ne mora da sjeli. Jer ne mora da sjeli sa svojim ovcama i kozama, jel tako? Taj ne mora. Onaj koji živi među ljude mora da sjeli. Ima li neko da kaže da ne mora da sjeli sa muslimanima? Ima li ga? Ima li ko da smatra da ne mora da sjeli sa muslimanima? Ako ga ima, da mu odmah klanjamo dženazu unaprijed, u osu. Taj je preselio na ahiret. Prije nego što mu je melek izvukao dušu. Ashabi radijallahu ta'ala anhum. Nakon što im poslanik s.a.v. kaže, u hadisu kojeg bilježi imam Buhari i Muslim, Iyakum wa julusat bit turuqat. Kaže poslanik s.a.v. pazite se i nemojte sjeliti po putevima. Kažu ashabi, ja Rasulallah, međalisuna labud minha netahaddathu fiha. Kažu ashabi, o Boži poslaniče, naša sjela su nama potrebna. Trebaju nam kako bi na njima pričali. Ashabi, radijallahu ta'ala an, su bili žedni i potrebni sjela. Tako da nemoj danas da dođe neko da kaže, ja sam musliman, ja znam svoju vjeru da učim, meni ne trebaju sjela. Ja imam Google, imam knjige, ja mogu da učim. E, ne možeš sam da učiš. I za vrijeme Buharije su bile postojale knjige. I za vrijeme imama Muslima su postojale knjige. Čak i za vrijeme imama Malika su postojale knjige. Pa ima Malik dok nije sjeo na sjelo pred 70 učenjaka Medine koji su mu posvjedočili znanje, nije htio da izdaje fetve. Nego je sjeo. Kaže, ima Malik, sjedio sam pred 900 učenjaka. Pred 900 učenjaka. To znači da je sjelio. Da je se svakima od njih sjelio samo jedno sjelo. To je 900 sjela. Ali to su sjela hajra. Jel tako? Dakle, zbog toga moramo da pričamo o pravilima islamskog sjela zato što musliman mora da sjedi. E sad, ili ćeš nakon tog sjela izaći bolji sa više nagrade ili ćeš izaći gori sa još više grijeha. Pa čak na tom sjelu ne progovorio jednu jedinu riječ. Kako?
Imam Buhari i Imam Muslim bilježe hadis Kudsi gdje Allah Đelešanuhu je dakle stvorio, kaže se u tom hadisu, posebnu vrstu meleka čiji je zadatak da idu po zemlji i da traže sjela gdje se spominje Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kada, kaže, nađu takvo sjelo, oni, kaže, ogrnu svojim krilima to sjelo do dunjalučkog neba. Kada se to sjelo završi, oni se vraćaju kod svog gospodara, koji ih, kaže, pita, a Allah opet najbolje zna šta se desilo. Kaže, kako ste zatekli moje robove? Kažu meleki, zatekli smo ih, gospodaru naš, da te slave, da te uzdižu, da te hvale i da te mole. Kaže Allah Đelešanu, a šta me mole? Kažu meleki, mole te uzvišeni gospodaru za džennet. Kaže Allah Đelešanu, a jesu li ga vidjeli? Kažu meleki, nisu. E, kaže, kako bi ga tek tražili da su ga vidjeli. I kaže, šta još mole? Kaže, mole za da ih sačuvaš od džahennama. Kaže Allah Đelešanu, a jesu li ga vidjeli? Kažu meleki, nisu. Kaže Allah Đelešanu, da su ga tek vidjeli, kako bi tek tražili zaštitu od njega. Pita je Allah, šta još mole? Kažu meleki, mole gospodaru naš za oprost. E tada Allah Đelešanu kaže, ja sam im već oprostio svima njima. Ali kaže jedan melek, obraća se Allahu, kaže, gospodaru, među njima je čovjek koji ne pripada njima. Dakle, došao je tu na to sjelo da sjedi, kaže, ali nije od njih, nije došao da sjedi da bi slavio Allaha, da bi učio Allaha u vjeru, nego je došao iz neke svoje potrebe, kaže. Dakle, nije došao da uči kao ostali što su došli sa namjerom da uče vjeru, nego je on, pukla mu guma na autu, jel tako? Pukla mu guma na autu i on zove brata koji je vulkanizer, zove na telefon, brat mu se javlja, evo me na predavanju. Iako na predavanju ne bi trebalo da se javlja na telefonu, jel tako? Ali brat se javi i kaže, evo me na predavanju, jel tako? I kaže, ovaj se raspita, gdje bi mogao biti na predavanju, samo u toj džami. I on dođe, nije došao on da bi slušao predavanje, nego on dođe da bi tog brata nakon predavanja uzeo da mu zamijeni gumu. Jel' tako? Ali on musliman, došao, sjeo tu, kaže Allah Đelešanuhu za takvog. Kaže, hum džulasa la ješka bihim dželisu. Kaže, to je društvo u čijem društvu taj koji sjedi sa njima neće osjetiti ni malo tuge. Znači da je njemu Allah Đelešanuhu šta? Oprosti. Subhanallah. S druge strane, sjedneš u društvu gdje ima grijeha. Sjediš, riječ progovorio nisi. Samo si sjedio tu. Izađeš iz tog društva sa grijehom onog koji je najviše tu priču. I onog do njega. Svaka riječ koja se progovorila tu i haram koji se tu desio, ti izađeš, svi ti harami što si tu čuo i vidio, ti ih natovario sebi na leđa i izašao sa tog društva. Nisi riječ progovorio. Čak nisi došao sa nijetom da činiš grijeh. Došao si sa nijetom dobrim, rodbinske veze da održiš. Kako? Evo dokaz. Naša vjera, braćo moja, nije kile vokale. Čuo sam od moje komšinice, ona bila hadžinica. I babo je bio hadžija. Nema to u našoj vjeri. U našoj vjeri ima kala Allahu wa kala Rasulu. Rekao Allah i rekao njegov poslanik. A ulema to protumačila. Kaže Allah Đelešanu u suri An-Nisa. Wa kad nazzala alaikum fil kitab. An idha sami'tum ajati Allahi. Yukfaru biha wa yustahza'u biha. Fala taq'udu ma'hum. Hatta jehudu fi hadithin gajri. Kaže, a vama je spušteno u knjizi. Dakle, Allah vam je naredio, dao vam propis. Ako čujete Allahove ajete, ako čujete propise iz Allahove vjere,
da se neko sa njima ismijava, da ih negira, da se sa njima izruguje. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, nemojte sjediti sa njima. حَتَّى يَحُودُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ, pređu na drugu temu. A ako sjedite sa njima i nastavite da sjedite sa njima, kaže Allah Dželešanu, innakum idhan mithluhum, vi ste onda isti kao i oni. Pa kaže imam Kurtubi u svome tefsiru na ovaj ajet, kaže ukoliko dođe čovjek i sjedne u društvo gdje se čini grijeh, sjedneš u društvu gdje u osnovi nisi došao, niti je to društvo sjelo radi grijeha, ali počne se pričati o vjeri. A pazite, braćo moje, kad se priča o, recimo, tehnologiji magnetne rezonance ili teoriji relativiteta ili teoriji kvantne fizike, niko ne priča. Niko. Ne smije niko da riječ progovori. Čeka se učenjak da progovori o tome. Pa ako neko progovori, odmah mu se kaže, ma šta ti znaš? Jesi išao u školu za to? Pa pusti me onda, nemoj mi ovdje mlatiti praznu slamu. Ali kada je u pitanju vjera, zbog čega se ulazi u džehennem ili se zarađuje džennet, nema sjela gdje nisu svi učenjaci. Puna sela šejhova i uleme. I zna se propis brade, i zna se propis hidžaba, i zna se kako se klanja džena, sve se zna. Svi znaju, je li tako? I pođe se na tim sjelima izrugivati sa Allahovom vjerom. Što uopšte više nije rijetko. Je li tako? Pogotovo danas svaki balavac koji zna da žvaće žvaku ima u džepu ima ovaj telefon, ovu mašinu. I dogovore se, mi ćemo sad stati ispred škole i ismijavat ćemo se, izrugivat ćemo se sa namazom, a ti nas snima i stavi na YouTube. Je li tako? To su naše djece. To su naše djece. I tamo vidiš 20-tak pomčića stalo i izrugivaju se sa propisom namaza. I crkoša smije. Je li tako? Kaže, imam Kurtubi, kaže, ako dođeš u takvoj prilici da se na tom sjelu pođe govoriti o grijehu ili se počne činiti grijeh, upali se neki razvrat na TV-u ili na telefonu, kaže, ako budeš sa njima sjedio, nosit ćeš isti grijeh kao i svi oni, makar riječ ne rekao. Već je na tebi da kad čuješ ili vidiš haram, upozoriš društvo da pređu na drugu temu. To je prva stvar. Ukoliko oni promijene temu, nastavljaš da sjediš sa njima. Ukoliko ne promijene temu, ti ustaješ sa tog sjela i napuštaš to sjelo. Ukoliko ostaneš na tom sjelu, imaš isti grijeh i ti si, na tebe se odnose ovi ajeti. Pa počnimo sada sa pravilima međlisa. Danas ćemo navesti samo prvih nekoliko i najvažnijih, a nastavit ćemo na sljedećem predavanju. Prvo i osnovno pravilo, braćo moja, jeste biranje društva sa kim ćeš da sjediš. Zbog čega? Ovdje ne govorimo, braćo moja, o poslu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je trgovao sa židovima. Ne govorimo o davi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozivao i židove i kršćane i međusije. Stajao s njima. Kada bi im govorio o davi, kada bi sjeo s njima kao čovjek koji želi prenijeti njima istinu. Iako je nekada slušao i njihove argumente. Nego govorimo o sjelu kad ti imaš slobodno vrijeme i kad hoćeš od rahatluka da to slobodno vrijeme provedeš u sjelu sa drugim muslimanima. O tome mi govorimo. I sad ti biraš društvo.
Zbog čega biraš društvo? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu kojeg bilježi imam Tirmizi i Ebu Davud: Ar-rajul ala dini khalilihi. Svaki čovjek je na vjeri svoga druga. Falyanzur ahadukum ala man yukhalil. Pa neka svako od vas pogleda sa kime se druži. Pazite kako je duboko poslanik sallallahu alejhi ve sellem razmišljao i kako se duboko izražavao. Kaže, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. To jest, uzmeš, brate, na spisak. Fino. Ako ne možeš da pamtiš u glavi, uzmeš papir i kažeš, moj prijatelj s kim se najviše družim, jeste Pero Pravoslavac. Napišeš tamo Pero Pravoslavac. Drugi, kaže tamo Shiraz iz Irana Šija. Napišeš Shiraz iz Irana Šija. Napišeš tamo ovaj iz Sirije Alevija. Pa onda ispod njega opet iz Sirije Asirijac. Kršćanin, pravoslavac. I na kraju je tamo neki, jel, Murat, ali on Sufija iz Turske. Jedini musliman Sufija iz Turske. I ti, Jarane moj, uzmi fino taj spisak i saberi. 100% vamo stavi, podijeli postotke na broj ljudi sa kojima se druži i vidi koliko si ti posto sunija. Samo onaj Murat, dolje to ti je taj sunija, toliko si posto sunija, ali si sufija, jel tako? Kako? Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da si na vjeri svoga prijatelja. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa neka svako od vas pogleda, odnosno neka napravi spisak. Neka vidi sa kim se druži. Pa se onda mi često pitamo, zbog čega naša djeca nisu ovdje s nama u mezđite? Pogledajte koliko ima ljudi ovdje na džumu, nigdje djece. Rijetko koje dijete. Pa pogledaj s kim ti se dijete druži. Jedan prijatelj mu, diler one marihuane. Drugi prijatelj mu, Šved. Treći prijatelj mu, homoseksualac. Četvrti prijatelj, muzikant. I šta ti očekuješ od tvog djeteta? Da bude poput djeteta ashaba? Ti očekuješ to od tvog djeteta? Pa Jarane, pogledaj s kim ti se dijete druži. Pogledaj njegove prijatelje, izračunaj, tvoje dijete koje je Allah stvorio iz tvoje kičme, iz utrobe tvoje žene, nije na tvojoj vjeri, nego na vjeri tvojih prijatelja. Zato je bitno da dijete od malena dovodiš u džamiju, da dijete od malena dovodiš na mekteb, da dijete upoznaje prijatelje i stiče prijatelje u džamiji, a ne u muzičkoj školi, a ne na muzičkoj sekciji, a ne na tamo trenizima tekvandoa i šta ti ja znam. Nego da tvoje dijete stekne prijatelje u džamiji i da se druži sa djecom iz džamije, pa će ti kad poraste dijete biti džamijsko dijete. Džamijski golub. Selef ne samo da je gledao sa kim će se družiti, nego je dovio Allahu u dovama. Dakle, kad čovjek dovi za džennet svoje familije, dovi za bereket u imetku, dovi za bereket u zdravlju, selef bi često dovio da mu Allah dadne društvo, korisno društvo. Pa se prenosi od Alqame radijallahu ta'ala anh, jednog od tabiina, ovu predaju bilježi Buhari, kaže, stigao sam u Šam, klanjao dva rekata i odmah čim se klanjao dva rekata, digao sam ruke i dovio Allahu subhanahu wa ta'ala: Allahumma jesir li jalisan salihan. Uzvišeni gospodaru, podari mi iskrenog, dobrog vjernika s kim ću sjesti. I kaže, dolazim u prvu halku. U prvu halku. Dakle, pazi, tad selef nije gledao sjela gdje će se pričati o devama, gdje će se pričati o torovima, gdje će se pričati kako se prave one kuće od blata i tako dalje i tako dalje. Ko mi danas što većinu svoga vremena provodimo pričajući o mobitelima. Je li bolji HTC, je li bolji iPhone, je li bolji, je li tako?
o autima, o patikama i tako dalje i tako dalje. Nego kaže, čim sam sjeo u halku. Oni su odmah tražili halku, gdje će da sjedne, gdje će nešto da nauči u vjeri. Kaže, pored mene sjedne jedan šejih, stari. I kaže, ja pitam, ko je ovaj? Kažu, to je Ebu Darda, radijallahu ta'ala. Ili Hureyth ibn Qabisa, radijallahu ta'ala an, koji je prenosio hadise od Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala an. Kaže, došao sam u Medini i dovio sam Allahu. Allahumma jesir li dželisan salihan. Istu dovu. Gospodaru moj, podari mi čovjeka kojim ću sjest, od kojeg ću se okoristiti. I kaže, dolazim u Medinu i prvo naletim na halku kod Ebu Hureyre. I tada mi ispričao hadis, prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu, jeste namaz. Pa ako mu namaz bude dobar, bit će od sretnih i uspjeće. A ako mu namaz ne bude dobar, bit će od onih koji će biti tužni i koji će propasti na sudnjem danu. I ovaj hadis bilježi Tirmidi i u Tirmidiju, u lancu ovog hadisa, nalazi se ovaj Hureyth ibn Qabisa, rahmetullahi alejhi. A mi ga sada spominjemo po dobru. I njemu ode nagrada. Što? Zato što je dovio da sjedne sa dobrim čovjekom, pa mu je Allah podario da sjedne sa dobrim čovjekom. Nisu valjda naše dove, gospodaru, ma Bog zna što, ne smije ni da pomislim što dovi naša omladina. Pomozi mi da odem na koncert kod Cece. Pomozi mi da jednom u životu vidim lepu Brenu, da uzmem autogram. Ja, to je želja naše omladine. Tako smo i odgojili. Sa takvom omladinom mi planiramo da vratimo Mesdžidul Aksa. Mesdžidul Aksa. Kaže Muad ibn Jabal, rahmetullahi alaih, il iyaka wa kulla jalisin la yafiduka ilman. Pazi se od svakog sa kim sjedeš, a ne može da te nauči ništa o Allahoj vjeri. Muad ibn Jabal kaže, pazi se od svakog sa kojim sjedneš, a ne može ništa novo vjeri da te nauči. Sljedeće pravilo koje je vezano za ovo jeste okoristiti se od onih koji znaju na tom sjelu. Često mi na sjelu dođemo i dođe uglavnom tu svakog uzrasta. Dođe tu i ovdje u Švedskoj, alhamdulillah, koji razumije ovaj jezik. Dođe tu i starijih i mlađih, dođe tu i raznih struka, raznog intelektualnog nivoa, ali se često da znat, često se zna desit da onaj koji najviše ima znanja o vjeri, na tom sjelu ne progovori ni riječ. Nego u vrh sofre sjedne čovjek koji zna najviše viceva i onda se on, ili najviše sevdalinki i onda se on raspriča. Ili najviše džahilijeta, najviše kafana, kaže on ima najviše iskustva. Pa kako neće kad nijedna kafana na prostoru bivše Jugoslavije nije ostala da je on i obišao. Neki u svaku treću dobio čašu u glavu ili neko gađao čašom, dosta mu je, jel tako? I sad mi svi ostali moramo da sjedimo tu na sjelu i da slušamo kako je on neko gađao čašom ili neko njega gađao čašom. Je li tako? Ili kako je on cijelu platu zaradio i dao na pevaljku. Velika korist nama muslimane od toga. I nama se svedu sjela na to. A tu čovjek možda sjedi koji je zna pola Kur'ana na pamet, nijedan ajet mu nismo dali da kaže, da prouči. Pa da je preveo samo jedan ajet dosta. Da sa sjela izađeš sa novim značenjem jednog ajeta, to ti je dosta. Treće pravilo jeste, ovo je možda i preče od ovog prvog, biranje mjesta gdje će se sjesti. Znate, mi Bošnjaci puno volimo akšamluke. Zato kod nas nema kafane koja ne radi. Dobro. Najveća kriza, kafana je morala da radi. Jel' tako?
Bosna u ratu. Gori Bosna, a fabrika duhana Sarajevo radi punom parom. Jel' tako? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iyyakum wal-julus bit-turqat." Pazite se da ne sjedite na ulicama. Iz ovog hadisa ćemo izvući nekoliko pravila o mjestima gdje musliman treba, a gdje ne treba sjediti. Pa nakon što su ashabi pitali: "O Boži poslaniče, moramo, potrebni smo za sjelima na kojima ćemo pričati." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Daje im sad olakšicu. Možete, ali morate se držati pravila tog sjela na ulicu." Pa kažu ashabi: "A koja su to pravila, o Allahov poslaniče?" Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ghaddul basar." Obaranje pogleda. Znači, da se sastaneš sa muslimanom, izađeš iz džamije i kreneš ka kući i vidiš jednog muslimana i sad niste se davno vidjeli, odvojite jedno 15-20 minuta tu na ulici da se sastanete. Jel tako? Da popričate. Ili u Bosni. Na putu, jel tako, od džamije do kuće ima neko uvijek u nekom selu ili nekoj mahali, neko mjesto gdje se ljudi okupljaju. I ti tu hoćeš da se vidiš tu sa nekim ranijim prijateljima. Prvi uslov jeste da možeš tu da oboriš pogled. To jest da možeš da ne gledaš u haram. Da li ovdje u Švedskoj, u Norčepingu, konkretno postoji ulica gdje možeš da oboriš pogled? Ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio ashabima u Medini, gdje su žene bile pokrivene, gdje su i mušrikinje bile pokrivene. Nisi mogao ništa da vidiš kod mušrikinje osim malo vrata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ako možeš da oboriš pogled." A ovdje nemaš danas u Norčepingu muslimanke koja je pokrivena. Nemaš muslimanku koja je pokrivena. Šta da pričamo tek o nemuslimanka? Možeš li dakle da sjedeš na ulici? Ne možeš. Možeš li da sjedeš u restoranu koji je do ulice? Da sjedeš do prozora? Možeš li? Po ovom prvom uslovu ne možeš. Dakle, pravilo je da kada ideš na poslu ovdje, ili u džamiji, ili posjeti nekom, ideš ulicom i biraš ulice gdje ima najmanje fesada, gdje najmanje možeš da vidiš otkrivenih žena, gdje najmanje možeš harama da vidiš. Znači, ako imaš put koji je kraći, koji vodi kroz centar, kroz šetalište, ne ideš njime, ideš za obilaznicom. Je li jasno ovo? Drugi uslov, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa kafful adha." I da ljude ne uznemiravaš svojim govorom. Prolazi neko ulicom, ti da mu dobacuješ. Bilo muško ili žensko. Toga se čuvajte. Ili smijeh. Često to znamo, kad neko prođe, mi pođemo se smijati, jel čovjeku bude neugodno. Misli da se njemu smijemo. Znači, toga se treba čuvati. Dalje, reddu salam. Da odgovarate ljudima na selam. I četvrti uslov jeste naređivanje dobra, odvraćanje od zla. To znači da ako stojiš na ulici, svaka otkrivena žena, bilo Šveđanka, bilo muslimanka otkrivena, moraš da je zaustaviš i da je kažeš o obaveznosti pokrivanja. Tako, možeš li to da uradiš? Svakog koji nosi limenku piva moraš da mu kažeš. Ne možeš. Zato ne možeš, nemaš uslove da sjediš na ulicama. Dobro, ovo sam naveo na ulicama samo zato što je u hadisu. Ne sjedimo mi puno na ulicama. Ali, svi mi imamo rođake koji nisu u vjeri. Pa te on fino pozove na vjenčanje. Hop, svadba. A tamo na svadbi pozvao još Mila Kitića, pozvao, što ja znam, ovaj vaš bivši lokalni hođa, volio je Mila Kitića, ali tako? On ga je pogodio. Heleneis. Kemal Malovrić. Hajde jednog Bošnjaka da nađemo, da ne budu samo Cece i Brene i ovi oni. Heleneis. Alkohola. Da li ćeš otići tu na tom sjelu? Da li ćeš otići na tom sjelu i sjediti makar 5 minuta? Uz ove uslove.
Ako ćeš se popeti prije Kitića i zamoliti, molim te, samo 5 minuta mikrofon. I ljudima objasniti vjeru i sići sa toga, čestitati tom rođaku i pravac na vrata. Je li jasno? Jer kaže poslanik sa oselem u hadisu, kojeg bilježi imam Ahmed, imam Nesai i drugi, kaže, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka ne sjedi za stolom gdje se pije alkohol. Ili gdje se toči alkohol. Dalje, da li sjediti na sjela gdje se slave nemuslimanski praznici? Muslimani slave novu godinu danas. Muslimani. Ovdje u Švedskoj. Pa slave praznik rada, pa ne znam ti još koliko ovdje praznika ne muslimanski, pa se slavi. I pozove te rođak, makar ti bio i babo. Da li ideš na to sjelo? Ne ideš. Allah dželešanu kaže, valedine la ješhaduna zur. I to su oni, u opisu vjernika, robova milostivog. I to su oni koji ne prisustvuju, pa onda šehadetu zur mu fesiri tumače kao. Dakle, ne prisustvuju nevjerničkim praznicima i proslavama nevjerničkih praznika. Ne prisustvuju sjelima gdje ima muzike. Ne prisustvuju sjelima gdje ima alkohola. Ne prisustvuju sjelima gdje ima laži. Ne prisustvuju sjelima gdje se ismijava sa vjerom. Svi mi, braćo, imamo iskustva s ovim. Nemoj da pričate ili smo imali ranije iskustva. Ranije, ako nismo znali, znali smo sad i u buduće. Znamo sad i znaćemo u buduće. Tad smo možda imali neko drugo znanje, preneseno od ljudi koji nisu kompetentni da govore o vjeri. I još jedno pravilo vezano za ovo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je spomenuo, spomenuću ga i ja. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem čini spomenuo, ima u tome hajra. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Ibn Mađe, nemojte sjediti na mjestima gdje je pola sunce, a pola sjenka. Dakle, na mjestima gdje ono je s jedne polovine sunce, s druge polovine sjenka. Ona granica, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte sjediti tu. Zbog čega? Navodi se u drugom hadisu koji bilježi ima Ahmed. Oba hadisa šejh Albani ocijenio kao vjerodostojni. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je mjesto gdje sjedi šejtan. To je mjesto gdje sjedi šejtan. A muslimanima je zabranjeno da slijede nevjernike u svemu i da slijede šejtana. Kao što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la ta'kulu bis-shimal fa inna shaytana ya'kulu bis-shimal. Nemojte jesti lijevom rukom zato što šta? Šejtan jede lijevom rukom. Pa dakle, da ne bi musliman slijedio šejtana, ne smije da jede lijevom rukom. E tako, nemojte ni sjediti na mjestima gdje je pola pola. Ili pređite tamo gdje je hladovina ili senka, ili pređite gdje je sunce. Jer u tim mjestima sjede šejtani. I još jedno pravilo za kraj, braćo moja, tiče se nas ovdje, a to je napuštanje sjela. Kako se napušta sjelo? Jel svako ustane kad hoće i izađe ili... Vraćamo je kad je sjelo ovog tipa, gdje jedan govori. Dakle, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bi čekali dok Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem završi. Kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio dovu završetka, tek tad bi ustajali i išli. Buhari i Muslim bilježe hadis. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao je ders, obraćao se svojim ashabima. Pa su došli trojica ljudi sa strane, ušla u mesdžid. Pa je jedan od njih vidio prazno mjesto u halci i sjeo na to prazno mjesto. Drugoga je bilo stid da sjedne u halci, pa se izmakao i sjeo iza halke, ali je sjeo da sluša poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A treći sačekao je malo, vidio o čemu se radi i otišao, produžio. Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio sa onim što je govorio tada, spomenuo je ovu trojicu. Kaže, da vam spomenem grupu od trojicu ljudi, a mislio je na njih. Kaže, prvi je došao
zatražio zaštitu i utočište kod Allaha, pa mu je Allah dao utočište. To je onaj koji je sjeo među njih u halku. Kaže drugi, zastidio se od Allaha, pa se i Allah zastidio od njega. Pazite nagrade. A kaže treći, ogradio se od Allaha, pa se i Allah ograđuje od njega. Izbilježe Buhari i Muslim. Dakle, kada neko hoće da napusti ovako sjelo, digne ruku. Je li teško? Nije. Ili kaže, pokaže mimikom da izađe, ili kaže riječima i ako mu se da dozvola da izađe. Niko vama ne brani da vi izađete. Ali mi govorimo sada o kulturi ponašanja muslimana na jednom sjelu. Nemo da se desi posle opet da ličimo kao one na hudbi u Malmeu. Pričamo, slušamo hudbu o povratku Mesdžidu Laksa, kad izađemo, druga priča. Nego naučite ovo jednom pravila, znači biraš dobrog druga s kim ćeš jest, dobro društvo, biraš mjesto koje nema harama, izbjegavaš mjesto gdje je pola sunce, pola sjenka i čekaš, tražiš dozvolu od gazde, ako se radi u kući, tražiš dozvolu od gazde da izađeš. A ne ti na vrata da izlaziš kad ti hoćeš. Tamo je možda žena, čerka, pa su u kuhinji, pa su nepropisno obučene, jel, a ti na vrata. Nismo mi Indijanci, ko što nas je učio Tito i njegova komunistička klapa, pioniri. Da radimo i da se ponašamo kao Indijanci. Mi smo muslimani. Subhanallah. Ja i alledhina amenu la tadhulu bujutan gajra bujutikum hatta te stenisu ve tusallimu ala ahliha. Ovi koji vjerujete, nemojte ulaziti u tuđe kuće prije nego što zatražite dozvolu i nazovete selam u kućanima. Tako isto kad uđeš, dole kod nas, vallahi, na Balkanu, ljudi koji da ne znaju šta je zvonce. Ti sjedeš ono kući, prilego malo, neko ti uđe u sred sobe. Merhaba! On već ušao. Se prepade, ko je ovaj sad, šta će ovaj? Haj to! Nego imaš, nemaš dnevnu sobu dole na prvom spratu, nego ti je, odeš gore na gornji sprat. Dešavalo mi se, na gornji sprat prilegne. I zove dole na vrata, zove, niko ne javlja se. I ona ulazi i kuca sve od vrati do vrati, pa ide gore na sprat. Da se nisam zaključio, ulatila bi mi u moju sobu. Nema ahlaka. Dakle, kad uđeš u kuću, nema izlaska kad ti hoćeš. Ko Indijanci. Oni i njihove šatore. Ponašajmo se, braćo moji, islamski. Znači, zatraži se dozvola fino od gazde, ili na svakom sjelu ima gazda. Ako si kod kuće, kod nekog, on je gazda tu. Nisi ti gazda, nego je on gazda. Ako si u džamiju, gazda imam. Ili muedin. Ako si na sjelu, gdje se priča o Allahov vjeri, onaj koji drži sjelo, koji drži predavanje, on je gazda. I od njega se traži dozvola. Nastavit ćemo na sljedećem predavanju, sljedeće subote. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.